Devo. Oh, Caprizana. Dai, dai, poi così. Oh, ma è tuo, Gio, però. Ma sai, io non ho pezzi. Io vorrei, io vorrei, sudara. Potremmo il campione. E da vediamo šta će biti, šta će se dogoditi. Ušao je i Đorđe Krežević iz Brodskog Majdana. Đorđe, Đorđe. Čekajte, čekajte da vidimo. Kaže Usman Selmaner, bio je 100% ubjeđen da će ova borba biti. Tople pozdrav imate za 27.7. naredne godine, Aco Batar, je tako Aco? Brozani Majdan će se tresti, doće mnogi šampioni. Brozani Majdan 27.7. naredne godine. Mujo Hrvačić je sutra korida na Vlasinju. Veliki spektakl. Ajde! Moj put je uvijek kod Ante Budimira Čanija. Pozdravite se Kneževiću, pozdravite se Belići, pozdravite se momci, tako da pozdravimo publiko. Ovo je sportova družina, ovo je zabava. Kaže Osvar, bio sam 100% ubjeđen da će doći do ove borbe. Kika je glavni sudija, on donosi odluku.